Kako se početak rata približavao, Šekovići postaju značajno mesto regije Birač, ali i srpskom narodu od Zvornika do Pala. Srpski narod iz svih delova severoistočne Bosne nalazi spas od progona sa svojih ognjišta u Šekovićima. Počinju kontrolni punktovi, barikade, sukobi, oružane borbe. U vrijeme prvih akcija posebno se ističu Mišini specijalci iz Tišče i Jacini iz Papraće. Sa početkom rata osnivaju se vodovi, čete, odredi. Osniva se Srpska dobrovoljačka garda na čelu sa Radenkom Jovanovićem u Šekovićima, a tu su još u Birču interventne jedinice, u Vlasenici Rada Garića, na osmacima Kobre Mije Vukića, a zamjenik je Miodrag Tripković Čiča. U Zvorniku Vukovi sa Drine, na čelu sa kapetanom Milojem Stanoševićem, u Bratuncu Crvene beretke Boška Neškovića Crvenog. Politička struktura u Skupštini opštine Šekovića je bila sastavljena od 3 političke stranke, dominantno Srpska demokratska stranka sa 25 odbornika, Stranka demokratskih promjena ili SDP sa 13 i 2 odbornika Stranka demokratskih reformi, to je ovdje jedna naša lokalna stranka. Moram da istaknem da sami početci rata su očekivalo se možda nekakvi određeni nesporazumi na političkoj sceni. Međutim, ovom prilikom bi istakao da svi politički faktori su dali svoj doprinos samom početku, a tako i trajanjem cijelog rata, što se reflektovalo i na političku stabilnost, a i kroz određene organe, pošto je u određenim periodima Skupština se nije mogla sastajati, te smo imali, nekada se to zvalo krizni štab, nekada ratno predsjedništvo, strukturu proporcionalno zastupljenu kakva je struktura bila u opštini i saradnja je bila izuzetno dobra. U početku je ona imala sjedište u Šekovićima, a zona odgovornosti je bila gotovo čitav prostor Birča. Kasnije se nešto to sve promijenilo, pa veliki značaj i saradnja između civilne, tako se to bar govorilo, i vojne vlasti u Šekovićima je bila na jednom zavidnom nivou. To je u dobroj mjeri i zahvaljujući malo prije što sam govorio i stabilnoj političkoj situaciji, a u svakom slučaju i komanda brigade na čelu sa Svetozarom Andrićem je u velikoj mjeri doprinijela da smo imali jednu saradnju za poželjeti. Dana 27.04.1992. godine predsjedništvo Socijalističke federativne Republike Jugoslavije donijelo je naredbu broj 5/30 koju je potpisao predsjednik predsjedništva Branko Kostić o izvlačenju svih jedinica Jugoslovenske narodne armije iz Bosne i Hercegovine. Na osnovu datog naređenja i naređenja pretpostavljene komande, komandant 336. motorizovane brigade, pukovnik Tačić, na sastanku 18.05.1992. godine sa komandantima i komandirima počinje jedinica kao i sa predstavnicima vlasti saopštio je da do 19.05. mora dislocirati brigadu u Vršac i formirati školski centar oklopno mehanizovanih jedinica. Predstavnici vlasti su burno negodovali. Druže pukovniče, vi možete da idete, ali tenkove ne možete dislocirati. Nađeno je kompromisno rješenje da se dislociraju samo oni tenkovi koji su slobodni, to jest koji nisu na borbenim zadacima. Nakon sastanka pukovnik Tačić me je pozvao i izdao usmeno naređenje. Druže majore, vi od danas preuzimate komandovanje brigadom i svim jedinicama na prostoru Birča i Podrinja. Moj odgovor je bio, druže pukovniče, ja nemam naredbu. Ovo je velika odgovornost. Ja sam još uvijek komandant
55. bataljona vojne policije. Trenutno se nalazim na godišnjem odmoru. Nije mi dao mogućnost da razmislim, rekavši u ratu važi i usmena naredba. Ovo je tvoj narod, znaćeš ti sa njim. Istoga dana, zajedno sa predsjednicima opština Biča, prisustvovao sam sastanku sa komandantom glavnog štaba, generalom Ratkom Mladićem. Nakon referisanja predsjednika opština o stanju u njihovim opštinama, komandant glavnog štaba donio usmeno naređenje o formiranju Bičanske pešadijske brigade i postavio me za komandanta iste brigade. 19.05. ispred osnovne škole u Šekovićima, pred strojem boraca prvog manevarskog bataljona, saopštio sam odluku komandanta glavnog štaba. I time je započelo sa formiranjem naše brigade. Bičanska pešadijska brigada formirana je od delova jedinica štabova TO, od vojno sposobnog stanovništva, naoružanim delom naoružanja iz magacina TO, a delom naoružanja jedinica Jugoslovenske narodne armije, koje su u svom sastavu imali mobilisane pripadnike srpske nacionalnosti. Iznikla je iz svoga naroda koji je naučio na stradanja i uvijek bio sposoban da po cijenu života izbori svoju slobodu. Brigada je zajedno sa drugim jedinicama Vojske Republike Srpske stvorila uslove da danas možemo slobodno da živimo i prenosimo na potomke šta znači sloboda i Republika Srpska. Bičanska pešadijska brigada proslavila je Birač kroz mnogobrojne borbe i bojeve, vođene širom Republike Srpske. Pored borbi sa neprijateljem, vodila se borba na svakom mjestu, u našim dušama, borba za informativni prostor, to jest borba za istinu. Narod i vojska su zajedno vodili rat. Pobjede su slavili, a poraze i gubitke oplakivali. Sve u životu ima svoju cenu, a sloboda naroda ima najvišu. Ta cijena su naši poginuli, nestali i ranjeni saborci. Žrtve koje smo dali za slobodu nas stalno opominju i upozoravaju, kao i patnja i bol porodica poginulih i ranjenih i nestalih boraca. Odužimo dug prema njima, brinući se za njihovu porodicu, kao i za ranjene saborce. Pripadnici naše jedinice zajedno sa saborcima drugih jedinica Vojske Republike Srpske obezbedili su rađanje novih generacija u miru, časti i dostojanstvu, bez kojih bi naši životi bili prazni. Zbog toga svi mi treba da budemo ponosni. Ja istinu jesam, zbog čega sam neizmjerno zahvalan mojim saborcima i narodu Biča. Borci i narod Biča su mi istinski omogućili da sa ponosom kažem, i to često puta ponavljam, da nikada kroz istoriju nije urađeno toliko u odbrani naroda Biča i očuvanju Republike Srpske. Komandu Birčanske pešadijske brigade sačinjavali su komandanti major pukovnik Svetozar Andrić od 19. maja 1992. do 13. jula 1995. godine, potpukovnik Ljubomir Vlačić od 13. jula do 14. decembra 1995. godine, načelnik štaba, ujedno i zamjenik komandanta od 19. maja 1992. je major Rade Bogunović, a zatim kapetan prve klase Ljubomir Vlačić do 13. jula 1995. godine, od kada je potpukovnik Neđo Gavrić sve do 14. decembra 1995. godine. Pomoćnik komandanta za moral, verske i pravne poslove,
najprije rezervni vodnik Momčilo Vlačić, a zatim kapetan prve klase Miladin Stanišić, pomoćnik komandanta za bezbednost najprije poručnik Drago Nikolić, pa kapetan prve klase Milan Kosović i na kraju kapetan prve klase Milomir Pepić. Pomoćnik komandanta za pozadinu potpukovnik Ljubo Šobota, pomoćnik načelnika štaba za operativno nastavne poslove kapetan prve klase Borislav Božić. 21. maja u zaseoku Žutica, srpskog sela Derventa, neprijatelj izvodi zasedu i u teretnom vozilu koje je prevozilo putnike ubija 8 i ranjava 3 civila. 23. maja u ranim jutarnjim časovima muslimanska vojska iz više pravaca vrši napad da zauzme Prnjavor, Kalesiju centar, Vis i Dubnicu. Nakon višednevnih borbi 26. maja neprijatelj sa veoma velikim snagama zauzima srpsko selo Dubnicu koje je opljačkao i spalio. Tokom napada i posle povlačenja prema stolicama nastradalo je 25 srpskih boraca i civila, a veliki broj ih je ranjeno. Muslimanska vojska svakodnevno pravi zasede i napada srpske civile, vojsku i policiju. 27. maja oko 8 sati u Konjević polju muslimanska vojska napala je kolone kamiona boksita, pobila sve vozače i zapalila kamione. 29. maja su u selu Sandići ubili 10 srpskih policajaca. Na Petrovdan 1992. godine u srebreničkim selima Zalazje i Sase, kao i bratunačkim selima Biljača i Zagoni, stradalo je 69 srpskih civila i vojnika. U okviru brigade počinje jedanput mesečno da izlazi najpre bilten, a zatim i birčanski vojnik, kao pisani trag o borbi i stradanju naroda Birča. Radio 103, koji pokreće Miladin Milić Mrki, informiše javnost o svim dešavanjima, ali i prenosi vesti radija Republike Srpske i Radio Beograda. Komanda Birčanske brigade 1. septembra formira jurišni odred sa ciljem da jedinica bude uvek mobilna i na okupu. Okupila je već iskusne borce iz Pelemiša, Jelačića, Trnova, Tišče, Milića, Vlasenice i Papraće. Komandant je Milorad Mišo Pelemiš, a zamenik Mišo Stupar. Jurišni odred je imao borbena dejstva i van zone odgovornosti Birčanske brigade. Kao što znate, ova jedinica je na osnovi dobrovoljnosti, odnosno čisto dobrovoljnosti, plus što u toj dobrovoljnosti mi vršimo selekciju po hrabrosti, junaštvu i spretnosti. Pošto smo već 2 mjeseca tu i stvorili smo jedno dobro jezgro koje se u dosadašnjim dejstvima pokazalo kao strašni momci, dobri borci, tako da sada nema nekih pomeranja osim što dolaze nove snage, svježije momci koje primamo u naše redove i mislim da svakog dana postajemo jači i jači. U cilju efikasnijeg komandovanja i pozadinskog obezbeđivanja, prostor Spreče je bio izdvojen taktički pravac u zoni odgovornosti brigade i u decembru 1992. je formirana taktička grupa Osmaci u čiji sastav su ušli 1. pešadijski bataljon, MAD, oklopno mehanizovana četa, vod PVO, prištabske i pozadinske jedinice. Komandant taktičke grupe Osmaci bio je potpukovnik Boško Đuričić. Gotovo svakodnevno neprijatelj je napadao, pokušavao da osvoji objekat Vis, a tu su i napadi na Crnom vrhu da se preseče putna komunikacija Zvornik-Pale, borbe na prostoru Cerske. Neprijateljska vojska je 24. septembra 1992. godine u selu Podravanje ubila 32 srpska civila i vojnika, među kojima i 7 žena, a spaljeno je
120 kuća i ostalih privrednih i pomoćnih objekata. Samo 2 dana kasnije, 26. septembra, na Rogosiji, muslimanski vojnici su svirepo ubili 29 srpskih boraca. 6. novembra iste godine desio se veliki zločin, neviđen masakr. U selu Kamenica ubijeno je 126 vojnika i civila koji su zverski mučeni, živi sječeni, žicom razapinjani, spaljivani. U ranim jutarnjim časovima na Veliki petak 16. aprila neprijatelj je izveo kombinovani artiljerijsko-pešadijski napad na liniju odbrane u rejonu sela Trnovo i sela Pelemiši iz pravca Kladnja. Poslije višečasovne borbe uspjela se povratiti prvobitna linija. Nažalost, ovaj dan će ostati zapamćen kao jedan od najtežih za narod Šekovića. 14 poginulih i 17 ranjenih. Časni narode srpski, danas, evo po ko zna koji put, srpska zemlja oplakuje svoju djecu, ispraćajući ih na vječni put, i srpska majka, roditeljka naša, teško će se utješiti u ovim teškim, burnim i pogubnim vremenima. Danas ispraćamo one koji su pali na braniku svoje otadžbine, srpske zemlje, koji su se borili za sve ono što se srpsko, pravoslavno, svetosavsko zove, koji su se borili ne da tuđe odsvajaju, nego svoje da odbrane. Borili su se za krst časni i slobodu zlatnu protiv agarijanske sile koja želi da satre sve što se srpsko i pravoslavno zove. Živimo u ovim danima posebno u velikim iskušenjima. Šta će biti sa nama? Da li ćemo opstati ili nećemo? Da li će Srba na lijevoj strani i na desnoj Drine i na desnoj strani Save biti? No, kako to nije sve u našim rukama i bez obzira na svu ovu tragediju koju naš narod doživljava, negdje više, negdje manje, čvrsto vjerujemo da je Bog sa nama i da je Bog okrenuo lice svoje prema srpskom narodu, da srpski narod poslije tolikog vjekovnog robovanja pod Osmanlijama i u vrijeme bezbožnog režima, da će doći do svoje slobode zlatne, da će doći u situaciju i stanje da bude zaista svoj na svome. Danas ispraćamo one koji su branili sve ono, kažem, što se srpsko i pravoslavno zove, koji su branili i čast svoga obraza, svog porodičnog ognjišta i svoje otadžbine koja se srpskom zove. Oni su branili, i vi, drage porodice, u ovom teškom momentu za sve vas, budite ponosni, bez obzira što su žrtve pred svima nama, budite ponosni što ste imali ovake svoje najmilije i najdraže, a mi smo ponosni što smo imali ovakve saplemenike koji nisu bili kukavice pored mnogih Srba kukavica, koji su napustili svoje porodično ognjište i otišli sa desne strane Drine u Srbiju, kao da sa lijeve strane Srbija nije. Zato vas zaklinjem žrtvama ovim svetim danas, da među vama ne bude ni crvenih ni crnih, ni ovi ni oni, nego da budete jedinstveni u vjeri, u mislima, u duhu, u akcijama, da čuvate sve ono zajednički što se svetim zove, a to je vjera pravoslavna, časno srpsko ime,
i srpsku zemlju. U nedelju na Vaskrs 18. aprila neprijatelj je ponovo izvršio napad iz pravca Kladnja na liniju sela Pelemiši i Trnovo. Usled jakog artiljerijskog napada, civilno stanovništvo se povlači, a za njima i jedinica koja je branila taj rejon. U večernjim satima neprijatelj je zapalio i opljačkao selo i zaposeo objekat Bandjerka, koji je od strateškog značaja. Tek 26. aprila borci Birčanske brigade u sadejstvu sa jedinicama Drinskog korpusa i odredom specijalne policije Šekovići napadom na pravcu Mali Vrt, Krš, Srednje Brdo i na pravcu Bandjerka uspijevaju ponovo staviti pod kontrolu selo Pelemiš i Bandjerku. Bila je to višesatna borba, jedna od najžešćih na liniji prema Kladnju. Iz vaših mjedara su izrasle ove brigade o kojima je govorio vaš komandant. Izraslo je 23.000 boraca. Iz vaših mjedara je nikao Drinski korpus. Da vi niste uradili to u maju, junu, julu i avgustu, mi Drinski korpus danas ne bi imali. Ostavili ste 159 mrtvih iza sebe. Nikada ih ne smemo zaboraviti. Nikada nijedan plan, nijedan mirotvorac, nijedan političar ili vojskovođa ne smije prekoračiti preko tih 159 leševa. Vi im to ne dajte. Na današnji dan pre godinu dana razdvojili smo se od naše braće preko Drine. Prema tome, čestitajući vama godišnjice, ja čestitam celoj vojsci Republike Srpske. Kad smo počeli sami, prvo sa sobom, pa onda sa neprijateljem. Tada smo zamutili Drinu krvlju. I danas nam neka klika pokušava da zamuti Drinu. Drinu nećemo nikada Srbi iz Bosne shvatiti kao granicu. Drina će biti reka spoja, a ne reka razdvajanja. Onaj ko drugčije misli, njemu nema mjesta na planeti. Neka nam odseku pluća na Drini, to su mostovi. Mi ćemo disati nad Krginom. Disat ćemo ispod Drine i disat ćemo iznad Drine. I to danas tako i radimo. Bez obzira šta misla gospoda u Beogradu ili na drugom mjestu. Mi smo proveli referendum 15. i 16. Neki ga priznaju, neki ga ne priznaju. Što nas to brige? Nama je srpski narod odredio put. Rekao je svi Srbi slobodni na svojim teritorijama. Najkraće to se može reći. Ne postoji više ni jedan političar, vojskovođa ili međunarodna institucija ko može izdati drugu zapovijest vojsci Republike Srpske. Sve ostalo će biti izdaja. Idemo dotle dok poslednji Srbin na planeti ne bude ravnopravan sa svim ostalim građanima svijeta. Pa makar on bio u Bosni, u Srbiji, u Kninu, New Yorku, Kaliforniji, Australiji i ne znam gde. Ovu borbu koju ste vi iznijeli na svojim plećima i koju još uvijek nosite, mi u glavnom štabu smatramo kao treći srpski ustanak. Uzdajući se u Boga, treći put Bog pomaže. Ako prokockamo i ovu istorijsku šansu, opet ćemo biti porobljeni, opet će naša djeca, unuci ratovati za 50 do 60 godina. U ranim jutarnjim časovima na Veliku subotu 30. aprila, uoči Vaskrsa, od 4:30 neprijatelj, koristeći slabu vidljivost, specijalizovanim snagama izveo je napad na srpske položaje u delu zvanom Bogazi. Nakon zauzimanja objekta usledio je opšti napad na liniju od skoro 10 km
5. pešadijskog bataljona Trnovo. Neprijatelj je dejstvovao artiljerijom po Šekovićima, gde su poginula 3 civila, a 4 su ranjena. Istoga dana, oko 15 sati, borci Birčanske brigade uz artiljerijsku podršku i pojačanje iz Drinskog korpusa i odreda specijalne policije Šekovići uspeli su da povrate linije odbrane i da neprijatelja primoraju da se povuče. U tim borbenim dejstvima poginula su 4 borca, a 10 ih je ranjeno. Jedan je zarobljen. Narod mira i tolerancije prihvatio je nametnuti rat u interesu mira, riješen odvrti zablude prošlosti i jednog za svagda bude svoj na svome, odgovoran za svoju sudbinu i svoju budućnost. Iz takvog naroda i na ovim našim prostorima prije 2 godine formirana je prva Birčanska pješadijska brigada, čije formiranje danas obeležavamo. Naša brigada je tada u zoni odgovornosti imala 7 opština, i to Šekovići, Kalesija, Zvonik, Bratunac, Kjelani, Milić i Vlasinca. U brigadi smo imali 10 pješadijskih bataljona, 15 odjela, 1 oklopni bataljon, 1 mešovci artiljerski divizion i pištarske jedinice sa oko 12.000 boraca. Zadaci naše brigade su bili složeni, značajni i teški, a posebno treba istaći sljedeće: obezbeđenje koridora Pale Šeković i Zvornik, obezbeđenje rudnika Boks Milići, oslobađanje komunikacija preko Konjević polja. Iako najteži prvi zadatak smo veoma uspješno realizovali, neprijatelj svim snagama i sredstvima nastoja da upravo ovu komunikaciju presjeće i spoji svoje jedinice na relaciji Tuzla, Kalesija, Ceska, Srebrenica. Svima nama, svakom vojniku, starešini i građaninu je bilo jasno šta bi se dogodilo da je neprijatelj ostvario svoj cilj. Taj koridor su naši borci čuvali danonoćno, a u pojedinim situacijama branili Bogom prsa u prsa. Koliko su bile teške i žestoke borbe na ovom koridoru, vidi se iz podataka da je preko 50 od ukupnog broja poginulih naših boraca upravo poginulo braneći ovaj koridor, a preko 60 od ukupnog broja ranjenih boraca je ranjeno na ovome koridoru. Sama činjenica da se nikad nije dogodilo da koridor bude prekinut govori se koliko smo uspjeha ostvarili ovaj zadatak. Drugi zadatak smo veoma uspješno realizovali. Sačuvali smo sva postrojenja koja se nalaze na kopnu rudnika Milići, a obezbedili smo povremenu eksploataciju rude. I na ovom području naši borci su pokazali izuzetnu hrabrost i vojničku vještinu. Iako su par navrata ostali u okruženju, naši hrabri borci su u sadejstvu sa drugim jedinicama uvijek uspjeli da se izvuku iz okruženja sa neznatnim gubicima. Treći zadatak smo uspješno realizovali u sadejstvu sa susjednim brigadama, osvajanjem Grobića, Kamenog brda, Levinog brda i Parevina omogućili smo da se ovaj zadatak uspješno i u potpunosti realizuje. Iz naše brigade u junu mjesecu 1992. godine izrasla je Zvornička brigada, a u novembru Bratunačka i bataljon Kjelani, a u januaru 1993. godine i Miličko-Vlasinčka brigada. Danas prva Birčanska pješadijska brigada ima zonu odgovornosti u 2 opštine, Šekovići, Kalesija i 2 kladanske opštine. Opština Šeković je sačuvana u ranijim opštinskim granicama, pri čemu sva granična sela su ostala naseljena današnjeg dana. Opština Kalesija izgubila je 4 srpska sela koja su u dubini neprijateljske teritorije: Dubinca, Zvorje, Jegeo, Luk i Jajci. Nažalost, u proteklom periodu neprijatelj nam je spalio selo Pelemiš, čiju teritoriju smo povratili i istu danas kontrolišemo. I selo Jakiće, koji pored velikih napora želja nismo uspjeli vratiti pod svoju kontrolu. U proteklom periodu smo imali mnogo bitaka, ali po značaju neke od njih moramo izdvojiti. Oslobađanje Kalesije uz istovremeno omogućavanja proboja Srba iz sela Jegna Luk. Oslobađanje Nemića je bilo vrlo bitno za neprekidno funkcionisanje koridora Zvornik, Šeković i Pale. Također je vrlo bilo oslobađanje Vlasenice i srpskih sela od Gradine do Rogocije. Posebno su naši borci starešni istakli u vraćanju sela Pelemiša,
koje je neprijatelj bio privremeno zauzeo. U ovoj bitci naši borci i starešine su pokazali sve ono što su u toku ratnih dana naučili. Ovo je bila istorijska bitka u kojoj je do punog izražaja došla hrabrost, junaštvo naših boraca, podlemsko razvijenje i umješnost u rukovođenje kodove naših starešina. Iz bitke u bitku smo izrasli u jedinstvenu i organizovanu vojsku. U stvaranju jedinstva, naroda i vojske svoj puni doprinos je dala Srpska pravoslavna crkva. Ona je dala duhovnu snagu da istrajemo do kraja. Ovim bitkama i značajnom pobjedom u njima smo obilježili prvu godinu rata na ovom prostoru. Dok smo u toj prvoj godini vojnički uvezivali se, formacijski se organizovali, uz naoružanog naroda stvarali kompaktne jedinice, imali smo mnogo više gubitaka u ljudstvu, tehnici i naoružanju. U tom periodu poginuli je 185 boraca, 6 boraca je umrlo, 15 nestalo, a 365 boraca je ranjeno. Iako je neprijatelj zbog izvjesno značajnih kota, bandirke, Ravnog brda, Višini, Potorka i Visa, a u cilju nesmetanog otvaranja aerodroma Dubove i stalno je želja da spoji svoja područja na pravcu Tužmanka, Lesija, Srebrenica, ispred naše zone govoriti boje i sada dolazi znatna pojačanja. Iz Zenice, Sarajeva, uz već poznate snage skladnja Stupara, Življenica, Gračanice, Tuzle i Kalesije nije uspio ostvariti svoje ciljeve. Borba na Jelačićima, 14.1.1994. godine, na Bandereci 33.1994. godine i 30.4. ove godine, kao i na Visu 29.4. te borbama na Kaštelju, Višini i Poturku, nebrojeno puta na Visu neprijatelj je bio zaustavljen i vraćen na svoje polazne položaje uz ogromne gubitke. Da smo se dobro vojnički uvezali, formacijski organizovali, da smo izrasli u organizovanu vojsku, govori nam činjenice da smo u borbama u ovoj godini rata imali daleko manje gubitaka. U ovoj ratnoj godini poginulo je 41 borac, 4 borca su umrla, 5 boraca je nestalo i ranjeno 211 boraca. Neprijatelj je mogao imati samo početni uspjeh i jesmo organizovanu akciju neprijatelja istog dana vraćali u njegove početne položaje. Draga braćo i sestre, hrabri naši borci, u protekle 2 godine rata za ovim smo ostali bez 226 naših boraca, naše vreće. 10 nam je boraca umrlo, 27 boraca je nestalo, 586 boraca ranjeno. To je, braćo i sestre, veliki gubitak za našu brigadu, za srpski narod ovog područja. To je gubitak koji se ne može nadoknaditi i pored svih napora koje smo učinili i koje činimo, nismo dovoljno zbrinuli i obezbedili porodice poginulih boraca, invalida rata i ranjene borce. To nam je u narednom periodu prioritetan zadatak. Naši borci i starešine su poslali u pomoć. Svoj putni doprinos su dali u borbama na Teučaku, Kelanima, Trnovu i Gorobjelašnici. U toku dvogodišnje borbe nailazili smo na niz poteškoća, a pre svega nedostatak starešinskog kadra, loša opremljenost boraca i veliki broj izbjeglica koje nismo imali gdje smjestiti. Česti prekid djeca zbog potpisivanja primirja, nemogućnost da se stane u kraj ratnim profiterima, dezerterima, rasprostranjenost kriminala, pojavljanje disciplinom jedinicama, nedovoljno i nejednako plaćanje vojnika i nerešen status porodica poginulih boraca i invalida rata. Uticali su negativno na moral jednog broja boraca i građana. U junu mesecu 1995. godine neprijatelj je na Tuzlansko-Zvorničkom pravcu izveo više uzastopnih napada u cilju zauzimanja objekta Vis i stvaranja uslova za zauzimanje sela Caparde i presecanje koridora Zvornik-Pale. 14. juna neprijatelj je izvršio napad iz više pravaca na liniju odbrane Glavica, Vukovina, Vis, Žarkovac, Jasničića Brijeg, Makalići. U toku dana srpske jedinice izgubile su položaje u reonu Žarkovića i sela Vukovina, povlačeći se na rezervne položaje. U jutarnjim časovima 15. juna jedinice brigade pojačane sa jedinicama Drinskog korpusa i pripadnicima MUP-a izveli su protivnapad i povratile prvobitne položaje. Neprijatelj je sprečen da ostvari svoj cilj uz ogromne gubitke
a srpske jedinice su imale 4 poginula i 29 ranjenih. Neprijatelj je 21. juna izvršio ponovo napad istim pravcem i uspio da probije linije odbrane i da zauzme zaseoke Vukovinu i Glavicu. Od 21. do 25. juna jedinice Birčanske brigade, pojačane sa jedinicama Drinskog korpusa, Centra javne bezbjednosti Zvornik i odreda specijalne policije Doboj, više puta je pokušavan protiv napad, ali bez uspjeha. Ipak, 26. juna, posle višesatne borbe, vraćeni su prvobitni položaji, ali uz veliki broj žrtava. 18 poginulih i 71 ranjeni borac. U julu 1995. godine jedinice prve Birčanske brigade sa jedinicama Vojske Republike Srpske i pripadnicima MUP-a Republike Srpske učestvuju u oslobođenju Podrinja. Veliki broj borbenih dejstava, žestokih borbi, stradanja civilnog stanovništva u Birču, o kojima bi se moglo pričati satima i satima. Pokušali smo kroz kratak prijesek hronologije prve Birčanske pešadijske brigade za trenutak se prisjetiti ratnog puta ove brigade, isticanjem nekih datuma, ali ništa manje nisu značajni ni oni datumi koje ovom prilikom nismo spomenuli. U borbi za odbranu srpskih teritorija u Birčanskoj brigadi je poginulo 363 borca, a 851 je ranjen. Komanda brigade sa prištapskim jedinicama, 72 poginula i 143 ranjena. Pešadijski bataljon Osmaci, 145 poginulih i 376 ranjenih. Pešadijski bataljon Papraća, 23 poginula i 60 ranjenih. Pešadijski bataljon Bišina, 44 poginula i 84 ranjena. Pešadijski bataljon Kaštjelj, 33 poginula i 115 ranjenih. Pešadijski bataljon Trnovo, 46 poginulih i 73 ranjena. Za doprinos u odbrani Birča i drugih prostora Republike Srpske, prva Birčanska pešadijska brigada odlikovana je ordenom Nemanjića 13. septembra 1996. godine. Ipak, najveće priznanje brigada je dobila od naroda Birča, jer je sa ostalim jedinicama Drinskog korpusa odbranila Birač i obezbedila opstanak srpskog naroda na vekovnim ognjištima. Boračka organizacija prva Birčanska brigada Šekovići nastavlja da neguje i čuva tradiciju ove ponosne i slavne brigade. Znalo se za Šekoviće i u međunarodnim krugovima tokom rata. Nisu slučajno po Vensovenovom planu upravo Šekovići trebali da budu enklava. Šekovići su zaboravljeni, iako su imali veliki značaj i dali veliki doprinos u stvaranju i očuvanju granica Republike Srpske. Imali su Šekovići osim Birčanske brigade i preko 150 pripadnika čuvenog odreda Šekovići specijalne policije i 80 pripadnika policije i posle rata kasarnu na Bišini sa nekoliko stotina vojnika kao i nekoliko fabrika. Sada toga nema. Zaboravljeni od institucija Republike Srpske za koju su se borili, krvarili i stvarali. Ostaju sećanja na junačke podvige, velike bitke, na mnoge znane i neznane heroje, sačuvane teritorije i na velike, ogromne žrtve.